إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Evo, još ćemo s ovim završiti. Kaže, klanjam u džami koja je napravljena na starom mezarju i pri iskopima smo vadili ostatke ljudskih kostiju. Danas se zvanično klanja u toj džami, da li ispravan namaz u takvoj džami? To je pitanje. Džamija napravljena na starom mezarju. Pri iskopu smo vadili ostatke ljudskih kostiju. Ispravno, stav po ovom pitanju, na čemu je većina selefijskih učenjaka, a to je da je nije dozvoljno praviti džamije na mezarima, u mezarima, i da je klanja namaza u takvim džamijama batil. Obrnuto, ako se napravi prvo džamija, nakon toga počinje se ukopavati ljudi oko džamije, onda se gleda da li su mezarve ispred džamije u pravcu kibli ili su sa strane i tako dalje. Uglavnom, ako se klanja u takvoj džami, namaz je ispravan po većini učenjaka. Ako je prvo džamija napravljena, ako je obrnuto, prvo mezar je bilo i unutar mezara je napravljena džamija, svejedno, znači prokopani, kaburu neprokopani nije bitno, bitno da je unutar mezara napravljena, klanja u takvoj džami nije dozvoljno i batil je namaz po ispravnom stavu učenjaka i zato ukazuju vjerodostojni hadisi. U kojima je došla zabrana mutefekun alejhi i u muslimu posebno da nije dozvoljeno praviti od mezarja mesađide, na mezarima mesađide, da se pravi na mezarima mešćidi. Ispravno ovdje bilo, znači ako bi se htjela popraviti ovdje situacija, znači ispravno bilo šta? Da se ogradi ta džamija ogradom i da se izdvoji to dvorište od džamije, odvoji se od mezare, da mezare nema veze s time i da ako su normalno iskopani kaborovi ispod džamije odneseni. Da se odvoji džamijsko dvorište od mezarja i da bude odvojeno, da nije spojeno jedno sa drugim, kao način rješavanja ovakvog problema. A u osnovi to nije trebalo tako da se napravi. Znači, onaj ko zna za ovaj propis, nije mu dozvoljeno više da klanja, ono što je prije klanjao namaza, namazu se mu ispravni šala. Znači, ali mu nije dozvoljeno da nastavi klanjati u toj džami. To što su ona situacija takva i što ima džami određene takve, to je druga priča. Mi govorimo kako je ispravna šerijska, ovo se često dešava u praksi. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.